Zdravo svima! U ovoj epizodi ću prikazati nekoliko poštanskih maraka koje su povezane sa Crvenim krstom. Ove poštanske marke sam nabavio na susretu kolekcionara u Apatinu koji se održao u sklopu 11. izložbe poštanskih maraka 2024. godine. Poštanske marke povodom Nedelje Crvenog krsta su se štampale krajem aprila ili početkom maja, a ovo je samo jedan okviran prikaz, gdje nisu prikazana sva izdanja po godinama, a ni sve marke iz nekih godišta. Za neki kompletniji i ozbiljniji prikaz poštanskih maraka Crvenog krsta Jugoslavije će se ipak morati sačekati. Ja sam Nikola Vejn, a ovo je kanal Album za marke. Pa da krenem sa prikazom i kratkim opisom. Doplatna marka za nedelju prikupljanja pomoći u korist društva Crvenog krsta, 30. april 1962. godine. Ovo je zapravo serija, gdje je ovdje prikazana samo redovna doplatna marka, dok je druga marka sa malo drugačijim bojama, koja je bila i porto marka, nije prikazana ovdje. Na ovoj poštanskoj marki je grafički prikaz takav da su prikazana dva sanitetska zavoja. Doplatna marka povodom jubileja Crvenog krsta, proslava 100 godina Međunarodnog Crvenog krsta, 5. maj 1963. godine. Za 1963. godinu je rađena serija od dve poštanske marke, na kojima se nalazi stilizovan prikaz Crvenog krsta i prikaz godina 1863. pa do 1963. a to je povodom 100 godina ove organizacije. Doplatna marka u korist Nedelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta, 28. april 1966. godine. U pitanju je jedna poštanska marka koja ima grafički nacrt koji simbolično prikazuje neograničene aktivnosti Crvenog krsta. Doplatna marka u korist prikupljanja sredstava za društvo Crvenog krsta, 28. april 1967. godine. Ovo izdanje ima prikaz dva povijena Crvena krsta, između kojih se nalazi cvet. Iskreno ne znam koja bi tu bila simbolika, mada se na priličnom broju poštanskih maraka vezanih za Crveni krst nalazi prikazan cvet. Doplatna marka u korist Nedelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta, 30. april 1968. godine. Za ovu godinu je štampana jedna poštanska marka, a na njoj je grafički prikaz pčelinjeg saća preko koga se nalazi Crveni krst. Doplatna marka u korist Nedelje prikupljanja pomoći za društvo Crveni krst, 18. maj 1969. godine. Ovo izdanje ima jednu poštansku marku i na njoj je prikazan globus između dve ljudske ruke, kao simbolom sveopšte brige Crvenog krsta za sve ljude na planeti. Doplatna marka u korist prikupljanja sredstava za društvo Crvenog krsta, 27. april 1970. godine. Za 1970. godinu je bila štampana jedna poštanska marka i na njoj se nalazi prikaz silueta ljudi i jednog cveta koji na sebi ima prikaz Crvenog krsta. Doplatna marka u korist Nedelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta, 28. april 1971. godine. Ovdje se također nalazi jedna poštanska marka, na kojoj se nalazi stilizovani prikaz planete Zemlje i Crvenog krsta koji kruži oko nje kao simbol da je organizacija Crvenog krsta prisutna na svim dijelovima planete Zemlje. Doplatna marka u korist Nedelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta, 27. april 1972. godine. Za ovu godinu je štampana samo jedna poštanska marka, a na njoj se nalazi prikaz dve zemljine polulopte, između kojih se nalazi prikaz
Crvenog krsta kao simbola koji ih povezuje. Doplatna marka u korist nedjelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta. Ovu seriju čini jedna poštanska marka gdje se sa leve strane nalazi simbolički prikaz kapljice krvi, znači su prikazani crveni mjesec, lav i sunce kao simboli sličnih organizacija, a sa desne strane je veći prikaz Crvenog krsta. Doplatna marka u korist Crvenog krsta 23. april 1975. godine. Jedna poštanska marka je štampana, a na njoj je grafički prikaz dve ispružene ruke koje se međusobno preklapaju kao simbol saradnje među ljudima. Kao što se može vidjeti, različiti su nazivi kojima su obilježavana ova izdanja poštanskih maraka. Neki su nazivi duži, neki su kraći. To je vjerovatno sve zavisilo od toga kako su se mijenjale postave upravitelja u poštama. Pa da nastavimo dalje sa predstavljanjem. Doplatna marka u korist nedjelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta Jugoslavije 8. maj 1984. godine. Sa početkom 80. godina prošlog veka je počela praksa da se štampa više maraka u serijama, da te marke imaju isti motiv, ali sa različitim vrijednostima koje su naplaćivane u različitim republikama Jugoslavije. Ovdje je prikazana marka namijenjena za prodaju u Srbiji, Bosni, Makedoniji i Hrvatskoj, a nominalna vrijednost je 1 dinar. Specijalitet je što je ovim povodom štampana i samolepljiva nalepnica sa istim motivom, ali bez oštampane vrijednosti i sa nepoznatim tiražom. Ova serija je inače imala 4 marke, plus nalepnicu. Doplatne marke u korist Crvenog krsta 8. maj 1986. godine. Kao i sa prethodnom serijom, i ovdje je štampano više različitih poštanskih maraka sa istim motivom, ali različitom nominalnom vrijednošću. Konkretno ovdje je prikazana poštanska marka koja je imala nominalnu vrijednost od 5 dinara i bila je namijenjena za upotrebu na teritoriji Republike Hrvatske u Jugoslaviji. Doplatna marka u korist nedjelje prikupljanja pomoći za društvo Crvenog krsta Jugoslavije 8. maj 1987. godine. Ovo je također primjer serije poštanskih maraka koje imaju isti motiv na njima, a različitu vrijednost, kao i teritoriju gdje su se prodavale. Ovaj ovdje prikazani primjer ima konkretnu vrijednost od 20 dinara i prodavao se na teritoriji Srbije, Vojvodine i Slovenije. Ovo što sam sad prikazao je kratki prikaz poštanskih maraka koje sam nabavio. Znači, niti su prikazane sve poštanske marke koje su štampane u godinama, niti su prikazana sva godišta. Ali, vjerujem da ima ljudi koje ovo zanima, vjerujem da će i ovako to biti zanimljivo nekim filatelistima. Što se tiče nekog obimnijeg i preciznijeg prikaza, to ćemo ostaviti za neki naredni period. Ovim polako privodim kraju ovu epizodu i pozdravljam vas do sljedećeg videa.